U ovoj godini, zahvaljujući doniranim sredstvima, asfaltirano je oko 40 km lokalnih puteva. Započeta je izgradnja zgrade za visoko obrazovanje, a i rekonstruisano je nekoliko stambenih objekata. Ove godine po mjesnim zajednicama značajno je ulagano na području čitave opštine Srebrenica. To je vidljivo i prepoznatljivo i nadam se da će opština Srebrenica ovim tempom nastaviti svoj razvoj. Veliki problem ipak predstavlja činjenica da su redovni prihodi u budžet opštine Srebrenica nedovoljni da pokriju sve troškove. Iz redovnog punjenja budžeta jedna finansiramo organe uprave, javne institucije, ono što je vezano na budžet. Osnovni problem su koncesionalne naknade. Sada sam zadovoljen, obzirom da su dosta toga uradilo, evo, vidi se na fasadama, na samih zgrada, ako ništa drugo. Nezadovoljan sam, mnogo što treba tu da se promijeni, da bi bilo bar podnošljivo koliko toliko. Opština Srebrenica je za narednu godinu savjetu ministara aplicirala projekat u vrijednosti od 12 miliona maraka. Prioritet će prema riječima nadležnih kao i u prethodnoj godini imati programi zapošljavanja te projekti izgradnje infrastrukture. Tri kosti za koje se pretpostavlja da pripadaju žrtvi srpske nacionalnosti predate su 23. novembra na čuvanje u mrtvačnici Doma zdravlja u Srebrenici. Tačno mjesec dana nakon toga ustanovljen je njihov nestanak. 23. decembra me glavna sestra obavijestila da je gospodin Škrba dobio podatak da su te kosti nestale iz ove mrtvačnice. Četvrtak, petak i subota se intenzivno tragalo za tim kostima, a u traženju tih kosti učestvovali su i radnici Doma zdravlja. U Srebreničkom udruženju za traženje nestalih osoba zahtijevaju da odgovorna lica budu sankcionisana. Da smatramo da je to nečija velika neodgovornost, da takve stvari se u budućnosti ne bi smjeli dešavati. Sve nestale treba naći, identifikovati i dostojno sahraniti, bez obzira koje nacionalnosti. Po riječima direktorice Doma zdravlja, kosti NN osobe u kontejner je bacila čistačica nakon pospremanja mrtvačnice. Pošto se pretpostavljalo da je taj kontejner završio na smetištu gradske deponije, u stvari na gradskoj deponiji, onda su naši radnici zajedno sa gospodinom Škrbom i ljudima koje on doveo išli na teren i tražili. Dom zdravlja će kazniti one koji su odgovorni za nestanak. U operativnom timu za traženje nestalih vlade Republike Srpske nisu davali izjave povodom ovog događaja zbog, kako kažu, specifičnosti situacije. U Konjević polje vratilo se oko 3.500 stanovnika, a među povratnicima ima dosta mladih. Da bi nastavili živjeti na ovom području, mještani žele da izgrade omladinski dom. Jediti sada i najveći problem jeste za okupljanje omladine, obzirom da je na mjesnoj zajednici Konjević polje imamo negdje od 3.680 stanovnika, koliko se vratilo, da je prosjek 30,05 godina. I to bi nam bilo jedan od prioriteta za ovu mjesnu zajednicu Konjević polja. U mjesnoj zajednici Kravica broj povratnika je znatno manji, a stanovništvo je suočeno sa egzistencijalnim problemima. Problem koji proističe iz tog problema je problem odliva stanovništva. Znači, slab je povratak, a i ovo ljudi što se vratilo razmišlja o odlasku tamo gdje će stvoriti se uslove za bolji život. Vjerovatno će se problem pojaviti sa školom zbog malog broja djece. Da bi pronašli adekvatna rješenja za probleme i potrebe u zajednici, predstavnici ovih mjesnih zajednica održali su javnu raspravu. Kasnije, kad skupimo jednu bazu podataka, ići ka opštinama i pokušati da izvršimo jedan dobar uticaj za poboljšanje situacije. Projekat poboljšanja saradnje između različitih etničkih zajednica podržali su USAID i Kraljevina Norveška.